Finalno takmičenje Srbija u ritmu Evrope, ukoliko ne dođe do promjena, bit će održano u nedjelju 6. septembra u Vranju. Kao što smo već informisali, opštinu Šid predstavljaće talentovani solista Nikola Kitić, koji se sa svojim drugaricama vredno priprema za ovaj nastup. Devojke i ja vežbamo sami, pošto je ova situacija kakva jeste, pa čekamo da nam jave da će biti proba još, da li neće, da li ćemo završiti koreografiju, da li će to biti na playback, da li će to biti samo snimak. Treba uskoro da snimamo neki spot u Šidu, treba da nam jave datum i da odradimo taj spot da se može lepo uklopiti cijela slika. Nikolu njegovi sugrađani poznaju kao sjajnog mladog momka koji često nastupa na promocijama i svirkama u gradu. Pored lepog glasa, krase ga i druge vrline. Vrlo je komunikativan, iskren, skroman i vredan. Nakon gimnazije nastavit će svoje obrazovanje u Višoj pedagoškoj školi u Sremskoj Mitrovici. Nastup naših predstavnika na takmičenju Srbija u ritmu Evrope podržat će opština Šid, a posebno bi ih obradovala podrška sugrađana putem SMS-a, kaže naš sagovornik. Nismo čuli ostale učesnike zato što smo u Beogradu pevali na playback, navodno, kad smo snimali taj teaser, ali pesme su dobre, ekipa je dobra, mi smo treći na listi, sad kad bi ljudi glasali iz naše opštine, možda bi bili prvo mjesto. Bilo bi jako lepo kad bi pobedili, doveli tu manifestaciju u Šid. Dakle, pobednik dovodi manifestaciju u svoj grad. Tako je, i pobednik putuje u zemlju koju predstavlja. Dobro, a kako bi tebi sugrađani pomogli, potrebno je? Potrebno se pošalje SMS porukom pesma razmak 03 na broj 1557. Podsjetimo, Nikola će pevati pesmu Soldi koju inače izvodi Mahmud, a scensko izvođenje povereno je Andreji Brčkalović, Jovani Miljković i Teodori Medić. I za kraj našeg susreta Nikola je otpevao deo pesme, čisto da nas uveri da ovakav talenat zaslužuje podršku. Valadi, valadi, habibi talena, mi dicevi giocando, giocando con aria fiera. Valadi, valadi, habibi, sembrava vera, la voglia di tornare come prima.